Miodrag Lakić je kupio na javnoj licitaciji plac za izgradnju stambene kuće od Zavoda za urbanizam. U svim dokumentima taj deo ulice se vodi kao Fočanska 2A, B, C, D i tako dalje, a u stvari je reč o ulici Stipe Mukića. Kada su kupovali plac 2002. godine, obećano im je da će se taj deo ulice asfaltirati kada i cijela Fočanska, ali to nije urađeno. Svake godine imamo isti problem. Nekoliko puta smo se žalili i mesnoj zajednici i tadašnjem Zavodu za urbanizam i sadašnjem, kako se zovu, oni Zavod za izgradnju grada. Međutim, uvijek su obećanja. Bilo je obećanja, ali prvih nekih 150 metara da će se ili nasuti ili asfaltirati ili bilo šta uraditi, ali jednostavno još nikad niko nije se obratio, ni čak ni izašao da pogleda problem. U mesnoj zajednici Mali Bajmo kažu da su upoznati sa problemom i da će ga ove godine rešiti. Čim se steknu građevinski uslovi, u planu je izgradnja ulice. Taj deo će biti sigurno asfaltiran i ti ljudi će biti obeštećeni, odnosno njihovi uslovi za život i generalno življenje će biti mnogo kvalitetnije i bolje. Nekom narednom periodu, znači mi računamo već negde u drugoj dekadi marta da krenemo sa radovima. Nakon otopljavanja, mnogi naši sugrađani moraju da koriste gumene čizme kako bi došli do grada ili barem asfaltiranog dela ulice. Našoj redakciji proteklih par dana više od 10 Subotičana se obratilo sa problemom da su im ulice neprohodne.